Poštovani gledaoci, dobroveče. Vlada je utvrdila budžet za narednu godinu i program ekonomskih reformi do 2024. godine. Koliko će rasti plate i penzije, kakvi će biti uslovi za poslovanje privrede, razgovaramo sa premijerom Radovanom Viškovićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i vašim gledaocima. Evo, kako smo juče čuli, planirani budžet za 2022. je 4 milijarde 24 miliona maraka. To je nešto malo više, za oko 8 miliona više od rebalansa ovogodišnjeg budžeta. Na čemu ste bazirali ovu projekciju? Pa na realnom rastu bruto domaćeg proizvoda i na realnom rastu prihoda i po pitanju indirektnih poreza i po pitanju direktnih poreza. I odmah da kažem na početku da razbijemo sve dileme, ima tu i kreditnog zaduženja negdje oko 614 miliona maraka i ono je znatno manje nego što je bilo u rebalansu budžeta ili u budžetu za ovu godinu, a otplata kredita je negdje 450 miliona maraka što se tiče 2022. godine. Prema tome, vodili smo računa da budemo u svim onim ograničenjima vezano i za da imat ćemo i planirani deficit budžeta negdje oko 210 miliona maraka. Ovu godinu planiramo završiti negdje sa 115 miliona maraka, ali kao što ste sami rekli, idemo na rasterećenje rada, idemo na povećanje plata, povećanje penzija i svi oni davanja po pitanju boračkih kategorija i tako dalje. Nadam se da ćemo o tome posebno govoriti u nastavku emisije, ali evo kao što sam rekao na čemu je koncipiran sam budžet. Znači negdje realno 3 milijarde i 300 miliona maraka i ono što imamo još vezano za uplatu, pošto ide preko Trezora i preko fonda PIA, obaveze ili doprinosi za PIA. Rekli ste da su da rastu i direktni i indirektni porezi. Evo, kolike su projekcije rasta kada je riječ o tim? Pa ono što pratimo cijelo vrijeme i na neki način, ukoliko tu nema nekih poremećaja, znači plan je da indirektni porezi rastu po stope od 6%, a direktni po stope od 8%. Rekli ste, ako ne bude poremećaja, tu prije svega možda možemo govoriti o epidemiološkoj situaciji, pa, mogućnostima novih zaključavanja, iako ste vi planirali kao da će pandemija jenjavati, da neće biti novih zaključavanja. Pa vidite, naši najznačajniji spoljno-trgovinski partneri su, pored Srbije, zemlje Evropske unije. A vidite šta se dešava u okruženju, da imate uslovno rečeno u većini zemalja Evropske unije, bar sada oko Božića ili Nove godine imate lockdown, imate zaključavanja, imate na neki način i novi soj virusa koji se pojavljuje i na ovim prostorima, tako da sve to morate uzeti na neki način kao nešto što je tu, što je među nama, što je sa nama i morate predvidjeti i takvu mogućnost. Vi znate da i ovu 2021. godinu što se tiče Republike Srpske da smo imali skoro najteži taj period početka godine tamo negdje od januara pa negdje do kraja marta mjeseca. Tako da da li smo u svakom slučaju spremni za takvu mogućnost, ukoliko se desi? Mi i takvu mogućnost analiziramo, razmatramo i spremamo odgovore i za takve mogućnosti. Mi nemamo namjeru u ovom momentu praviti nikakve restrikcije što se tiče Republike Srpske u smislu zatvaranja, u smislu ograničavanja i tako dalje, ali da li ćemo u nekom momentu, da li će nas epidemiološka situacija primorati na takve korake, vidjet ćemo. U ovom momentu epidemiološka situacija ne traži od nas da pribjegnemo nekim drastičnim mjerama koje bi se odrazile na samo ekonomske pokazatelje i na ekonomsko kretanje. Možda u nekom narednom periodu, ponovo kažem, zavisno od epidemiološke situacije, možda dođemo u poziciju da moramo razmišljati kao čitavo okruženje vezano za COVID propusnice ili nešto slično, ali o tome će struka, prije svega zdravstvena, u narednom periodu davati impute,
ponovo kažem, zavisno od epidemiološke situacije. Ja apelujem na naše građane, evo koristim i ovu priliku i vaš medij, da pozovem sve one koji nisu vakcinisane da iskoriste to svoje pravo i da na neki način svi skupa doprinesemo da što prije ova korona na neki način bude iza nas, a ne da nam pravi i u narednom periodu probleme. Dovoljno smo naučili o koroni, dovoljno smo platili cijenu i ljudskim žrtvama. Imamo dovoljno vakcina. Imamo dovoljno vakcina. Prema tome, samo je sad do nas kao pojedinca, da li želimo da damo svoj doprinos da korona što prije bude iza nas, a ne da bude prijetnja kao što je sada. Da se vratimo na budžet. Ono što javnost uglavnom najviše zanima, to je rashodovna strana budžeta. Vi ste planirali povećanje izdvajanja i za rast plata, i za rast penzija, i za rast boračkih kategorija. Da počnemo možda sa platama radnicima u javnom sektoru. Planiran je rast plata od 3 do 5%. Da li su svi sa kojima ste razgovarali zadovoljni sa takvim povećanjem? Pa ja ću poći malo pre svega o rastu plata za sve zaposlene u Republici Srpskoj. Uvijek imamo tu primjedbu da se na neki način protežira ili favorizuje javni sektor u odnosu na realni sektor. Mi smo napravili, uslovno rečeno, skupa sa socijalnim partnerima, prije svega Privrednom komorom, Unijom udruženja poslodavaca, sindikatima, jednu vrstu dogovora da idemo na rasterećenje rada ili na rasterećenje obaveza koje poslodavci plaćaju prema državi sa 32,8, koja je bila dosadašnja stopa oporezivanja, na 31. I po tom osnovu negdje, uslovno rečeno, država se odriče negdje oko 54 miliona maraka. Prelazimo sa neto na bruto obračun ličnih primanja, tako da ti 54 miliona maraka za svi 275.000 radnika koliko danas ima zaposleni u Republici Srpskoj, oni će osjetiti određeno povećanje svog ličnog primanja samo po tom osnovu smanjenja poreske stope. I ovdje je važno napomenuti da ta smanjenje te poreske stope za ti 1,8% poena, a to je skoro 5,5% kad računate u procentima, neće ići prema poslodavcima, nego ide direktno na, uslovno rečeno, tekući račun radnika, tako da to će biti omogućeno novim obračunom plate. To će biti omogućeno novim obračunom plate i to će primiti, ponovo kažem, svi zaposleni u Republici Srpskoj. U razgovoru sa poslovnom zajednicom, kao što vam je poznato, imamo uvjeravanje poslovne zajednice da će i oni na neki način da prate odluku vlade ili mjere vlade i da će i oni izdvojiti iz svojih sredstava određena, da kažem, novčana sredstva, da i oni daju svoj doprinos u povećanju plata za svoje zaposlene, tako da očekujemo da u 2022. godini bude značajno povećanje plata kod svih zaposlenih u Republici Srpskoj. Jedan od poslodavaca i vlada Republike Srpske, ona je poslodavac upravo ovo, kao što ste postavili pitanje, za javni sektor. I mi smo već kao poslodavac i na onu mjeru umanjenja zbirne stope poreza i doprinosa na neki način išli izmjenom zakona o platama koji će se naći u Narodnoj skupštini skupa sa budžetom i mjerama ekonomske politike. I za plate do 1000 maraka bit će povećanje 5%, za plate preko 1000 maraka bit će povećanje 3%. U prevodu, kad iznivelišete, evo, ja mogu sad govoriti o ovom dijelu gdje je vlada kao poslodavac, plate bi trebale da nominalno porastu negdje od 50 pa skoro do 100 maraka. Govorimo po oba osnova. Mjesečno po oba osnova. I po osnovu smanjenja zbirne stope i po osnovu izmjena ovih zakona
koji regulišu, to je zakon o obrazovanju, zakon o kulturi, visokom obrazovanju, zdravstvu, ministarstvu unutrašnjih poslova, javnim službama, javnoj upravi itd. itd. Što znači nominalno ti 54 ili 5 hiljada radnika koliko je u toj javnoj upravi, trebalo bi, kao što sam rekao, da ima povećanje plata zavisno od toga koliko sada, i najveći efekat će imati upravo ove, oni radnici koji imaju niže plate, oni će imati veće povećanje u odnosu na one koji imaju visoke plate, tako da, kao što sam rekao, nominalno, mjesečno po jednom radniku to bi trebalo biti između 50 i 100 maraka mjesečno po radniku, što morate priznati nije zanemarljiv iznos. Da, ipak određeni sindikati radnika u javnom sektoru nisu u potpunosti zadovoljni sa najavljenim povećanjem, iako ga pozdravljaju naravno, i dalje se insistira na uvođenju instituta regresa i toplog obroka. Najavljuju se i štrajkovi ukoliko to ne bude ispoštovano. Kako mislite riješiti tu situaciju? Pa vidite, sindikat apsolutno ima pravo da traži, da predlaže, da zahtjeva, ali vlada je ta koja mora da procijeni šta je realno u datom momentu i šta je ostvarivo u datom momentu. Taj zahtjev koji dolazi od prije svega sindikata iz lokalne uprave i samouprave i konfederacije sindikata na neki način iziskuje dodatni 150 miliona maraka iz budžeta u bruto iznosu na godišnjem nivou. Morate priznati da 150 miliona maraka na već, evo, reći ću vam, sva ta naša davanja, odricanje ovo za smanjenje zbirne stope, povećanje penzija, povećanje plata, povećanje određenih drugih davanja vezano za izmjenu zakona o socijalnoj i dječjoj zaštiti i tako dalje, to je preko 200 miliona maraka vlada na neki način u budžetu za 2022. godinu izdvaja više nego što je bilo u budžetu za 2021. I na to bi sad trebalo dodati ovi 150 miliona, što znači 350 miliona zaista u ovom momentu nemamo. I ja sam to i rekao kad smo bili na sastanku, ako dođemo u poziciju da taj novac na neki način obezbijedimo rastom prihoda ili na neki drugi način, u datom momentu mi ćemo svakako razgovarati na tu temu. Postoji ali mogućnost možda već naredne godine kroz neki rebalans ili... Pa vidite, sve postoji mogućnost, ali kažem vam, ukoliko se stvore uslovi za to. Ono što je najvažnija poruka koju ja moram kao predsjednik vlade da pošaljem je činjenica da, a znate da su mnoge vlade u okruženju bile u poziciju i da ne kažem protekli godinu ili dvije dana da idu na smanjenje određenih davanja upravo vezano za koronu i za sve ovo što nam se dešavalo. Mi nismo to radili, nego i polovinom ove godine. Vi znate da smo negdje krajem jula ove godine isto išli sa povećanjem plata određenim budžetskim korisnicima i ponovo to sada radimo, evo da ne kažem za 6 mjeseci, i nismo došli u poziciju ni jedno davanje iz budžeta da smanjimo zato što je korona, zato što imamo posljedica, imamo, moramo značajno veća sredstva da izdvajamo i za pomoć privredi, moramo da izdvajamo za zdravstveni sektor vezano za koronu. Sve su to uslovi koje neko mora da uvažava i uslovi koje morate realno da sagledate. Ja nisam od onih ljudi, ja to ne mogu prihvatiti, da uvedemo neko pravo koje ne možemo servisirati. A očekujete li da bi moglo doći do rebalansa budžeta u narednoj godini? Ja sam čitao neka mišljenja ekonomista koji tvrde da bi mogla biti takva situacija ukoliko sve bude prema planovima. Rebalans budžeta je moguć i rebalans budžeta je nešto što je normalno za svaku vladu u datom momentu ukoliko se za to pokaže
potreba ukoliko imate ili manjak ili višak sredstava i na, da kažem, prihodovno i onda trebate da usaglasite prihodovnu i rashodovnu stranu, tako da svaka vlada, ako dođe do toga, mora da ide na rebalans budžeta. Jednostavno, zakonski ne može to drugačije izvesti nego rebalans. Evo, govorili smo dakle o platama u javnom sektoru. Da se vratimo malo na plate zaposlenih u privatnom sektoru. Vi ste rekli, uz povećanje koje vlada daje, i poslodavci su obećali da će i oni povećavati plate. I sindikata su prilično nepovjerljivi prema toj najavi poslodavaca. Pa vidite, ja ne treba da budem ni nepovjerljiv ili povjerljiv iz jednog prostog razloga. To su njihovi radnici, to su radnici koji rade kod nje, to su radnici koji njima trebaju i njima trebaju zadovoljni radnici, njima trebaju radnici. Ukoliko oni to ne urade, oni će ostati bez radnika, oni će ostati bez zadovoljnog radnika, a time ostaće i bez proizvoda sa kojim žele da se pojave na tržištu i na neki način zasnivaju budućnost svoje kompanije i, da kažem, svoga profita na tom radniku. Prema tome, ovdje ne bi ja previše ulazio u to šta treba ili ne treba da urade poslodavci. Oni su svjesni isto tako kao i mi da moraju da idu ka tome da povećavaju plate svojih zaposlenih kako bi na kraju krajeva zadržali te ljude, kako bi imali zadovoljne ljude i kako bi imali ljude koji su motivisani da što više rade, da povećaju produktivnost, da povećaju proizvodnju, a time donesu dobit i sebi i poslodavcu. Da. Tako da ne bi ja vodio brigu koju treba sami poslodavci da vode. Oni su svjesni te činjenice. Ovo što je vlada uradila, ovo je samo jedna vrsta pomoći vlade prema svim našim poslodavcima, prema svim našim radnicima, ali prije svega brigu o radnicima u realnom sektoru moraju da vode poslodavci. Da, prema brojnim mišljenjima, plate bi u narednih nekoliko godina morale da rastu u Republici Srpskoj 5-10% godišnje kako bismo zadržali barem dio radnika. To bi do kraja naredne godine značilo da bi prosječna plata u Republici Srpskoj trebalo da iznosi oko 1100 maraka. Da li vi smatrate da je to realna procjena? Da je to ostvarivo? Pa vidite, mislim da jeste ostvarivo i mi ćemo raditi skupa sa socijalnim partnerima u narednoj godini vezano za još uvijek postojeću sivu zonu. Kao što vam je poznato ili nije poznato, jedan značajan broj radnika u Republici Srpskoj od 275.000, blizu 120.000 ili 119.800 radnika prima platu, bar prema obavezama koje se plaćaju prema budžetu, na nivou najniže plate od 540 maraka. Ja lično smatram da to nije onaj stvarni pokazatelj ili da to nije ono što zaista ti ljudi primaju, nego da jedan dio tih sredstava u suštini daje se, kako mi to kažemo, na ruke, u koverti ili u gotovini, a da se samo prema državi prikazuje ti 540 na koje se plaćaju porezi i doprinosi. Tako da, kad bi uslovno rečeno prikazali realno isplaćena primanja u Republici Srpskoj za sve zaposlene, mi u ovom momentu, ja mislim da bi imali prosječnu platu možda i veću od 1300 maraka. Da, tu je važan institut. I tako da ćemo mi sigurno, malo nas je, ne želim i nikad nisam to radio, niti ću raditi, da na neki način opravdavam rad ili nerad sa koronom, ali ona tu, ona je s nama, napravila je određene probleme, napravila je određene zastoje u nekim našim mjerama i potezima, ali mi ćemo nastaviti da se borimo sa sivom zonom i u narednom periodu. Kao što znate, mi već od nove godine planiramo i novi zakon o fiskalizaciji, a on je upravo usmjeren u suzbijanje te sive zone, a isto tako ići ćemo i sa sljedećim mjerama i restrikcijama da natjeramo da što više poslodavaca plaća poreze i doprinose na
isplaćenu platu prema radniku, a ne na najnižu platu. Tako da ima tu razni ideja, predloga od raznih socijalnih partnera u smislu da bi možda trebalo propisati najnižu platu za svaku granu, pa kaže to sam htio da vas građevinarstvo... Pitam, spomenuli ste najnižu platu nekoliko puta. Da li je usaglašeno koliko bi ona trebala da iznosi za narednu godinu? Najnižu platu u Republici Srpskoj usaglašava sindikat i Unija udruženja poslodavaca kroz ekonomsko-socijalni savjet. Koji se najčešće ne mogu dogovoriti. Pa vidite, da li se neko može ili ne može dogovoriti, mi moramo poštovati zakon i mi moramo poštovati to što treba da se radi. Ja pozivam i jedne i druge da sjedu, da razgovaraju i da traže rješenje. Ukoliko ne bude bilo rješenja kroz ekonomsko-socijalni savjet, onda će kao i do sada vlada da donese odluku. Vlada u ovom momentu neće i ne želimo da mi izlazimo sa nekim svojim predlozima, nekim svojim rješenjima. Naprosto želimo da svako radi ono što treba da radi. Sindikat je predložio 750 maraka već. Pa vidite, da li je to realno? Za mene, da li smo blizu te cifre? Pa ja ne želim o tome da govorim šta jeste, šta je blizu, šta nije. Ponovo kažem, Unija udruženja poslodavaca i sindikata treba da sjedu, da o tome pregovaraju. Ukoliko se oni ne budu mogli dogovoriti, onda će vlada donijeti svoju odluku i vidjet ćemo. Mi imamo već projekcije koliko bi to mogli biti, ali mi nećemo praviti problem i ukoliko se poslodavci i sindikat dogovore da to bude 1000 maraka, to će biti prihvatljivo za vladu. A možete li bar reći u kojem roku ćete presjeći ako ne bude dogovora? Svakako prije nove godine. Svakako do kraja ove godine i ta najniža plata će se primjenjivati od 1.1.2022. godine. Takav je kalendar, takvi su rokovi i tako se radi svake godine, tako će se raditi i ove godine. Hvala vam, ovdje ćemo napraviti kraću pauzu za marketinški blok. Novogodišnji Addiko Red Week. Nastavljamo razgovor. Dakle, razgovarali smo o platama i rastu plata u narednoj godini. Kakve su vaše projekcije kada je riječ o stopi inflacije? Da li možemo doći u opasnost da stopa inflacije zapravo pojede ova najavljena povećanja plata? Sve je moguće. Prema tome mi ovo upravo i radimo zbog moguće inflacije. Ono što određena, da kažem, predviđana, da možemo očekivati inflaciju u narednoj godini, da bi se mi kao vlast, pošto nemamo svoj ni monetarni ni fiskalni sistem kao Republika Srpska, onda jedine mjere koje Republika Srpska može da preduzima u borbi protiv te inflacije je upravo povećanje javne potrošnje i rast plata i mi to činimo. U nekim slučajima ograničavanje marže bilo isto jedna od mjera. Pa i to je jedna od mjera, samo što ona ne može donijeti efekte koje naši građani očekuju od toga. Vi možete da ograničite maržu na malo prodajnu ili veleprodajnu cijenu, ali ne možete da ograničite cijenu ulazne sirovine. Prema tome, evo govorim recimo o naftnim tečnim derivatima. Mi ne možemo da utičemo koliko će biti cijena barela na svjetskom tržištu. Mi samo možemo da utičemo na tu maržu, ali ta marža ne može u značajnoj mjeri da promijeni samu cijenu. Znači, vlada u okviru svojih ovlaštenja pokušava sve što je u našoj moći, u našim rukama, u našoj ingerenciji da radimo. I mi nismo bez razloga krenuli ovu priču povećanja svih plata, povećanja penzija, povećanja boračkih, povećanja dječje zaštite i tako dalje. To su sve mjere u smislu upravo da preduprijedite ili na neki način smanjite te efekte, te mogućeg rasta inflacije. Kolika je očekivana inflacija? Ja pretpostavljam da vi imate određene projekcije. Procjene još uvijek nisu zabrinjavajuće, nisu dramatične. Republika Srpska
ove godine na godišnjem nivou će recimo zabilježiti maržu od neki 1,2-1,3%, što apsolutno nije nešto što bi trebalo biti zabrinjavajuće. Sve do nekih par procenata rasta te inflacije je podnošljivo. Ono što bi bilo alarm je, ne daje Bože, pojava dvocifrenih cifara gdje bi to prešlo, uslovno rečeno, 10%, onda sigurno da moramo pribjeći i određenim drugim korekcijama i mjerama. Evo, spomenuli ste da će osim plata, dakle, rasti i druga budžetska izdvajanja. Evo da kažemo, za penzionere izdvaja se, čini mi se, 60 miliona će biti više za penzionere. Koliko povećanja oni mogu da očekuju? Oni imaju redovno usklađivanje koje je propisano zakonom svake godine na početku godine, tačnije 1. januara, a ono se mjeri rast plata plus inflacija i od toga 50%. Ako je u ovom momentu rast, evo uslovno rečeno, plata negdje preko 5%, i evo imamo ovu inflaciju od nekih, po znacima navoda, na godišnjem nivou 1%, to je 6,50%, znači 3% je redovno usklađivanje penzija koje penzioneri mogu očekivati. Znači ne niže od 3%, ali to će tačno se znati na kraju godine. Upravo ovdje ne može niko nekim svojim radnjama uticati, nego tačno je propisano zakonom rast plata plus inflacija. I evo da bolje svi razumiju, podijeljeno sa 2. Prema tome, to je taj redovni rast, a mi smo i do sada praktikovali sve ove godine, to ćemo sigurno praktikovati u narednom periodu, da kad god imamo mogućnost, imamo realni priliv u budžetu, da mi imamo i vanredna usklađivanja. Tako da, evo, imali smo to sve ove godine iza nas i sigurno da planiramo neku takvu dinamiku u narednom periodu. Za boračke kategorije također planirano su veća izdvajanja. Gdje će se to najviše, za koje namjene se to najviše vidite, izdvojiti? Vlada je već i u ovoj godini reagovala da na neki način najugroženijim kategorijama po pitanju boraca i boračke populacije pritekne u pomoć, a to je da smo već od oktobra mjeseca ove godine uveli odlukom vlade da borci koji su u stanju težeg materijalnog statusa na neki način, bez obzira na godine života, a borci su od 1. do 5. kategorije, dobiju kao i borci preko 60 godina, a to je ona iznos na mjesečnom nivou koji odgovara mjesečnom boračkom dodatku. Tako da smo već u ovoj godini u to pravo uveli negdje blizu skoro 10.000 boraca i to nastavljamo i u 2022. godini, s tim da će doći do povećanja tog broja ljudi. Sama starosna struktura uvodi veći broj ljudi koji ispunjavaju te uslove i 60 godina života, što znači po automatizmu ulaze u pravo za mjesečni borački dodatak, tako da smo negdje oko 13 miliona maraka dodatno na rebalans budžeta koji smo radili, evo, krajem septembra ove godine, planirali za povećanje vezano za boračke populacije u 2022. godini, i pre svega odnosit će se i na povećanje invalidnina i ratni i civilni za 4%, mjesečnog boračkog dodatka negdje za 5%, za banjsko liječenje imat ćemo, da ne kažem, 100% povećanje i tako dalje. Možda sam nešto, bit će povećanje i za rad organizacija od javnog interesa za njihovo funkcionisanje. Biće povećanje i kod amputiraca, odnosno za ortopedska pomagala i tako dalje. Znači, u suštini,
Obavili smo razgovore sa svim tim asocijacijama i u suštini sa svima dogovorili ono što je potrebno i to ćemo pratiti. I evo, kao što sam rekao, uvažili smo u suštini najveći broj njihovih zahtjeva. Ipak, opozicija je tražila posebnu sjednicu o statusu i pravima boraca. Ona će biti održana do kraja godine, tako je najavljeno. Oni su čak insistirali da to bude prije sjednice o budžetu kako bi se eventualno i neka dodatna prava mogla uvrstiti. Kakav je vaš komentar i šta očekujete od te sjednice? Opozicija radi ono što radi opozicija, a to je da pokušava u svakom momentu da, evo, na neki način izvuče neki politički poen za sebe i za na neki način da se dodvori glasačima. Ali moj komentar je sljedeći. Samo prije mjesec i pol dana u Narodnoj skupštini, upravo na prijedlog određeni udruženja koja predstavljaju boračke kategorije, a na prijedlog odbora za pitanje boraca Narodne skupštine Republike Srpske, vodila se rasprava upravo na tu temu. Znate koliko je bilo prisutno poslanika kad se vodila ta rasprava? 12. A od toga dvojica iz opozicije. Zašto tada nisu uzeli učešće i zašto tada su ispustili priliku da se, evo, založe za status te kategorije? Ja bih vas zamolio kao ozbiljan medij da pitate kakvo je mišljenje upravo ovi ljudi koji predstavljaju boračke kategorije na takvu inicijativu. Oni su protiv te sjednice. Oni, a meni se čini da su iz opozicije najavili da će i predstavnici određenih boračkih kategorija govoriti, da će im biti ponuđeno da govore na sjednici. Ja vama kažem, izvolite kao mediji, pozovite te ljude pa pitajte njih, nek vam oni kažu kakav je njihov stav o tome. Oni smatraju da je to zloupotreba tih ljudi i da je to politikanstvo i da je to pribavljanje jeftinih političkih poena. Ja vam prenosim šta su mene rekli. Pozovite i vi u vaš studio, u vašu emisiju, pa nek vama kažu. Vidjet ćemo kako će ići ta sjednica. Ona će ja u svakom slučaju biti održana. Ja nemam ništa protiv da Narodna skupština ima svoja ovlaštenja, poslanici imaju svoja ovlaštenja. To ne zavisi od vlade, ni da li hoće, ni da li neće, ni kada će. O tome odlučuje neko drugi, ne odlučuje vlada. Ja nikada nisam volio da se petljam u nečiji tuđi rad, isto kao što pokušavam da ne dozvolim da se neko drugi petlja u rad vlade. Tako da ja poštujem Narodnu skupštinu, poštujem ingerencije i poslanika i kolegija Narodne skupštine. Oni su ti koji će... Očekujete li da bi bar ta sjednica mogla proći bez onih teških riječi kakve inače viđamo u zadnje vrijeme? Ne znam, to ponovo zavisi od sami narodnih poslanika. Ja nikad nisam pribjegavao da koristim neke teške riječi, nego ako sam u poziciji da odgovorim na neke neistine i na neke stvari koje se iznose, a nisu tačne, ja ću uvijek iskoristiti svoje pravo da odgovorim u tom smislu. A što se tiče teške riječi, ja to nikad nisam koristio i neću ni koristiti. U budžetu je planirano i više sredstava za još neke socijalne kategorije. Evo, prije svega za dječji dodatak i povećane su naknade za porodilje po rođenju djeteta. Da. Pa to je isto tako izmjena zakona o dječjoj zaštiti, gdje mi od ove godine, kad kažem ove godine, od budžeta za 2022. godinu, uvodimo po prvi put naknadu za prvorođeno dijete, koja do sad nije uopšte postojala u Republici Srpskoj, jer smatramo da i na neki način tu stimulišemo i natalitet i da podstaknemo mlade ljude da, evo, smatramo da je veoma značajno da se rodi i prvo dijete i da na neki način oni koji se odluče da rode prvo dijete, onda se one lakše odluče da rode drugo, treće i tako dalje. Dosadašnja naknada koja je bila za drugo i četvrto dijete, ona će se uvećati 100%.
Tako da će sada naknada za prvo, drugo i četvrto dijete biti negdje na nivou oko 97,20% za prvo, drugo maraka. I četvrto dijete maraka na mjesečnom nivou i to je nešto što se koristi do punoljetstva djeteta, odnosno do 18 godina. Za treće dijete to je negdje na nivou skoro 190 maraka, jer je bila druga osnovica vezano za najnižu platu, tako da u suštini i treće dijete imaće tu naknadu. Isto tako za uslovno rečeno svako rođeno dijete u Republici Srpskoj ili za svaku porodilju u Republici Srpskoj do sada je bila jednokratna naknada za rođeno dijete 250 maraka, mi smo to sada uvećali na 500 maraka. Možda smo jedini ili među jedinim u regionu koji smo riješili zakonski i pitanje roditelja staratelja koji se brinu o svojoj djeci koja se rodije sa određenim deformitetima, u smislu da su oni do sada imali neku novčanu naknadu na mjesečnom nivou negdje oko 138 maraka. Mi smo sada išli sa izmjenom ovog zakona o dječjoj zaštiti da ti roditelji koji se brinu o toj svojoj djeci u suštini nisu u poziciji da nešto drugo rade, ne mogu da odvoje se od te djece. Oni će sada imati naknadu najniže plate u Republici Srpskoj, koja u ovom momentu iznosi 540 maraka. Tako da za sve ovo što sam rekao je negdje dodatno u budžetu odvojeno oko 26 miliona maraka za sve ove kategorije koje sam rekao vezano za zakon o dječjoj zaštiti. Da, važno je ovdje da napomenemo da su ove mjesečne naknade koje ste spomenuli i za prvo, drugo, treće i četvrto dijete, to se odnosi na porodice koje su i do sada imale pravo. Apsolutno. Moraju ispunjavati cenzus i moraju ispunjavati zakonom predviđene uslove. Prema tome to se podrazumijeva i o tome nisam govorio. Isto tako u javnosti je negdje izazvalo neku dilemu. Ništa se ne mijenja po pitanju uslova, ko ima pravo i tako dalje. Evo recimo za ove roditelje, staratelje, kod njih je do 30 godina, a za dječji dodatak je 18 godina. Tako da često se znate kad nešto do kraja ne kažete, onda pojavi se priča, evo vidite, vama su smanjili, pa sad je svima 18 godina. Nije tačno. Ono što je propisano zakonom, ništa nismo mijenjali uslove zakonske, nego smo samo mijenjali cifre, nadoknade. Da. Da li mnogi ovdje imaju zapravo primjedbu da je ovdje više riječ o socijalnim mjerama nego o pronatalitetnim mjerama? Da li vi smatrate u ovom trenutku da Republika Srpska izdvaja dovoljno kada je riječ o pronatalitetnim mjerama? Pa uzmite, saberite sva ona davanja koja daje Republika Srpska, uporedite sa nekim drugim i vidjet ćete da to nema veze sa socijalnim davanjima. Mi imamo besplatne udžbenike, besplatan prevoz, školovanje, sufinansiranje kamatnih stopa za mlade bračne parove. Evo sada povećanje ovih iznosa, prema tome apsolutno ta priča da se ovdje radi o socijalnom davanju. U tom dijelu kada je dječji dodatak u pitanju. Apsolutno, kad nešto povećate 100%, to ima dvostruku ulogu. Nekom je to možda predstavlja i socijalno davanje, ali isto tako treba da postakne i novo rađanje. Da. Evo da malo posvetimo pažnje i privredi. Vi ste već rekli koja su rasterećenja porezna predviđena za privrednike. Ono što je također važno i što su i sami privrednici više puta naglašavali, važno je to povećanje subvencija za nabavku novih tehnologija. Vi to, čini mi se, isto uduplavate u narednoj godini. Pa vidite, na početku nisam završio priču svu kad radimo rasterećenje za privredu. Govorili smo samo o fiskalnom
ili onom poreskom dijelu, a nismo govorili o parafiskalnom dijelu koji je isto tako značajan. Mi imamo značajno smanjenje taksi vezano za komunalne, administrativne, sudske takse, pa će ići sad izmjena zakona plaćanje taksi za pretvaranje poljoprivrednog zemljišta u građevinsko bit će oslobođeno za sve proizvodne kapacitete u Republici Srpskoj, pa isticanje firmi koje privredu negdje opterećuje na godišnjem nivou negdje oko 17 miliona maraka. Zbir ti parafiskalnih rasterećenja koje vlada na neki način ponovo pomaže realnom sektoru je negdje oko 25 miliona maraka. Na oni 54 koji su direktno smanjenje poreske stope. Ovdje imamo na ti 54 još 25 iz ove sfere parafiskalni. Zato je u zbiru i smanjenje po osnovu smanjenja poreza i doprinosa i ovdje na osnovu parafiskala 80 miliona maraka ono čega se na neki način vlada odriče u korist poslovne zajednice. Ko će li to poslovna zajednica uplate usmjeriti? Ja sam vam rekao na početku, to je donji, oni to moraju, oni nemaju, u najboljem, najlakše reći, oni nemaju drugog izbora. Oni ako ne budu išli, a vidite i samo, evo, i godišnji rast plata, evo, malo prije smo rekli, mi očekujemo da negdje na nivou 5-5,5% završimo 2021. godinu sa rastom plata u Republici Srpskoj. Što znači, ima pomaka, mi imamo i zakon o posticajima, znamo koliko godišnje i tu izvršimo povrata prema poslodavcima, što znači da od momenta kreiranja našeg zakona o posticajima gdje smo sufinansirali povećanje plata u realnom sektoru negdje došlo je od 19. godine do danas došlo je skoro za 20% do povećanja plata kod tih poslodavaca. I pomenuli ste posticaj za nove tehnologije i tako dalje. Budžetom za 2021. godinu to je bilo negdje kreirano na nivou 4 miliona maraka. Kad su došli na naš javni poziv zahtjevi, kad smo vidjeli koliko su naši privrednici odvojili vlastitih sredstava u tu sferu, onda smo mi na vladi donijeli odluku da u suštini prihvatimo sve zahtjeve ili kako mi to kažemo, da niko ne ostane ispod crte. I odobrili smo dodatni 4 miliona, tako da je rebalansom za 2021. godinu to planirano na nivou 7 miliona i to smo isplatili. Zahtjev poslovne zajednice je bio da i u narednoj 2022. godini pratimo sa značajno većim sredstvima, uslovno rečeno duplo većim sredstvima, kako bi oni još više izdvojili vlastiti sredstava upravo za unapređenje poslovnog okruženja u Republici Srpskoj. Mi smo to uvažili i u budžetu za 2022. na toj stavci je 15 miliona maraka. Umjesto 7 miliona koliko je rebalansom za 2021. u 2022. planiramo eto, 15 miliona maraka na stavci posticaj za nove tehnologije. I sami privrednici ističu često, čini mi se da je to jedan od ključnih uslova kako bismo ostali konkurentni i kako bismo privlačili investicije. Evo, nemam ništa protiv te konstatacije. Vlada je to razumjela, vlada je to podržala i dovoljno vam je da kažem, evo što sam rekao, da je duplo veći iznos planiran nego što je do sada i to upravo govori o partnerskom odnosu vlade i naših socijalnih partnera. Tako da ćemo mi raditi u narednom periodu. Vlada će uvijek naći načina da upravo podrži sve te koji žele da investiraju. Pa mi to radimo i u poljoprivredi već godinama. Mi imamo u budžetu za poljoprivredu određena financijska sredstva za nabavku nove opreme, za nabavku objekata, mehanizacije i tako dalje, gdje je povrat 30% od vrijednosti te opreme. I svake godine vlada
uslovno rečeno odobri veća sredstva nego što su planirana budžetom, upravo iz razloga ne dozvolimo da neko ko ispunjava uslove da ne može dobiti sredstva, da mu kažemo, znate, mi smo ove godine planirali 5 miliona i nemamo više, izvinite, vi ste otpali iz te naše raspodjele. Svi oni koji u datom momentu ispune uslove, mi nađemo dodatna sredstva, tako da radili smo to i prošle godine i pretprošle godine. Koliko radili ste za narednu godinu planirali za poljoprivredu? Isto tako. Znači, moja poruka našim privrednicima, našim poljoprivrednicima, našim ljudima, ova vlada do sada je praktikovala da sve one zahtjeve koji ispune uslove, da njima bude udovoljeno, a da se oni ne opterećuju iznosom koji je u budžetu planiran. Tako da, evo i kod zapošljavanja demobilisanih boraca, djece poginuli i tako dalje, mi smo skoro duplo veća sredstva odobrili u odnosu na ona koja su bila planirana budžetom. Prema tome, ova vlada je susretljiva za sve one koji imaju inicijativu, koji imaju želju i volju da unaprede ambijent i poslovni i svaki drugi u Republici Srpskoj, da se ovdje na neki način i bolje živi, da se ovdje ostaje, da se ovdje opstaje, da se odavde ne odlazi i da ovdje se isplati ostati, raditi, stvarati i privređivati. Nadajmo se da će tako i biti. Ovdje ćemo napraviti još jednu kratku pauzu za marketing. Evo, više puta ste govorili da je jedan od vaših najvažnijih ciljeva privlačenje novih investicija u Srpsku. To ste govorili nedavno na Narodnoj skupštini prilikom odluke o formiranju Direkcije za investicije. Rekli ste da je velika šansa Republike Srpske privlačenje investicija iz dalekoistočnih zemalja zbog enormnog poskupljenja cijene prevoza, da će mnogi sada tražiti nove lokacije gdje će izmještati svoje pogone. Pa da li ste u tom smislu možda imali već nekih preliminarnih razgovora i da li postoje neke najave dolaska novih investicija u Republiku Srpsku? Da, i iz tog razloga se i formira ta direkcija. Čak se u javnosti malo u određenom momentu vidim da se to sad i koriguje. Pojavila je i neka pogrešna interpretacija same te direkcije, gdje je neko smatrao da će ta direkcija imati neka novčana sredstva, pa će ona nešto plasirati, graditi, izgrađivati i tako dalje. Ne, to je samo mjesto ili kontakt tačka gdje naši investitori treba da se jave i da traže informaciju. A ne kao do sada da ih šetamo od šaltera do šaltera, da ih šetamo od institucije do institucije, da ih šetamo od službenika do službenika. I onda zamislite, predsjednik vlade, ministar i tako dalje, načelnik, gradonačelnik i tako dalje, prihvati tog investitora, dogovori, obeća i tako dalje i tako dalje. I onda u nekoj sljedećoj stepenci taj investitor naiđe kod nekog službenika koji je iz nekog razloga taj dan ustao na pogrešnu nogu, on ga neljubazno dočeka, ne objasni mu dobro šta on treba da uradi i čovjek se u nekom momentu razočara i kaže, pa izvinite, odo ja investirati u neku od država iz regije, okruženja i tako dalje. Ta konkurencija je žestoka, jer svi se trude da privuku. A svi se trude, vidite da je sada utakmica, kao što ste rekli, većina multikompanija iz Europe koja je imala svoje proizvodne kapacitete širom svijeta je i zbog korone i zbog ogromnog rasta cijene transporta u posljednje vrijeme prisiljena da povlači te svoje kapacitete na neke destinacije koje su bliže matičnom sjedištu same kompanije. I mi tu vidimo svoju šansu.
Zašto ne reći, vidite da je Srbija na neki način tu napravila zaista jedan veliki iskorak, privukla značajne te investicije. Mi imamo u Republici Srpskoj, to moramo javno reći, to u određenom momentu i taj problem koji se zove Bosna i Hercegovina, tako da nismo često u poziciji da sve do kraja provedemo što je na neki način želja ti ljudi, ali možemo da ponudimo i možemo da se na toj utakmici borimo, da i mi nekog od tih investitora zadržimo na našem prostoru. Veliki broj investitora je tu, razgovaraju već sa nama, interesuju se. Mi smo spremni, to smo im i ponudili, da zavisno od investicije, od veličine, od toga kolika je ta investicija, koliki broj ljudi će zapošljavati, iz koje branše, kolike će sutra prosječne plate biti u tom pogonu, mi smo spremni da razgovaramo o posebnim uslovima za takve investitore. Šta znači posebni uslovi? Znači da smo spremni da razgovaramo na temu da država za da postakne te investitore da ovdje investiraju, da grade, da recimo kod novo zaposlenih radnika u prvoj godini, drugoj godini i tako dalje oslobodimo plaćanje poreza i doprinosa, tako da taj poslodavac recimo u prvoj ili drugoj godini plaća samo lično primanje tom radniku. I ima značajan broj investitora koji su ovdje, koji su već prihvatili Republiku Srpsku kao destinaciju za svoje investicije. To su određeni ljudi iz Evropske unije, iz Kine i tako dalje, iz Ruske federacije, iz Srbije, koji žele da investiraju i mi s njima vodimo pregovore i već ima određeni broj destinacija od Gradiške do Zvornika, Bijeljine, Bratunca i tako dalje, gdje su već uslovno rečeno te investicije u tom početnoj fazi gdje se već razgovara o rješavanju imovinsko-pravnih odnosa, izgradnji objekata, zakupa određenih objekata, stvaranje komunalne infrastrukture kako bi oni mogli započeti. Ne želim u vašoj emisiji sada govorim pojedinačno o određenim kompanijama, jer možda ću nekoga zaboraviti, ali recimo imamo jednog njemačkog investitora koji ima već svoje pogone u Bijeljini, gdje zapošljava već oko 900 radnika. On želi da svoju proizvodnju iz Češke i Poljske preseli u Republiku Srpsku, a to je negdje do 2000 radnika. On je već sljedeći pogon, očekujemo u naredni mjesec dana da na neki način počne sa svojom realizacijom za oko novi negdje oko 200 radnika u početnoj etapi na području grada Zvornika. Dobro, i evo za kraj, ostalo nam je još malo do kraja emisije. Vi ste juče osim budžeta i utvrdili program ekonomskih reformi do 2024. godine. Tu je većina mjera koje se već provode duži niz godina, nekoliko i novih. Možda u par rečenica da samo kažete koje su najvažnije novine. Čini mi se da ovdje pratite trendovi i da se više okreće ka nekoj zelenoj ekonomiji i prelasku na održivije načine proizvodnje. Pa upravo tako. Znači, budžet je nešto što prati program ekonomskih mjera. I sve ovo što smo govorili u prethodnom periodu vezano i za budžet, sve se to provlači kroz ekonomske mjere ili ovaj program ekonomskih mjera. Tako da ono što mi moramo kao vlada da pratimo šta se dešava u okruženju, šta su novi zahtjevi i fokus nekakvog kompletnog okruženja Evrope pa i čitavog svijeta u narednom periodu se fokusira ka zdravoj životnoj sredini, ka zelenoj energiji, ka obnovljivim izvorima energije, ka bržem protoku ljudi i roba. Prema tome i Republika Srpska sve to na neki način prati i zato smo i mi opredeljeni i kroz program ekonomskih mjera da definišemo sve te pravce u smislu izgradnje i novi
putnih pravaca, izgradnje energetskih kapaciteta, izgradnje što veći proizvodnih kapaciteta koji će proizvoditi prije svega, recimo, evo, električnu energiju kao resurs Republike Srpske i da procenat te obnovljive energije u narednom godinu raste, a da ovaj procenat iz uglja koji se proizvodi u termoelektranama na neki način pada, i to su nam i direktive Evropske unije. I obaveze koje smo preuzeli na kraju. Na kraju to smo i preuzeli i potpisali, mi to moramo pratiti i zato smo krenuli, zato nam je malo i uslovno rečeno neshvatljivo da iz drugog entiteta dolazi osporavanje, recimo, gradnje Gornje Drine sa tri hidroelektrane Bug, Bijela, Foča i Paunci, gdje je negdje investicija skoro 500 miliona evra, gdje je planirano više od 200 megavat sati na godišnjem nivou. I onda dođete u poziciju da iz drugog entiteta imaju nešto protiv gradnje, a i oni su potpisali sve te direktive. To je na neki način nešto što ide u prilog ne samo Republike Srpskoj, nego i Bosni i Hercegovini. Jer ako Republika Srpska ispunjava te uslove, onda uslovno rečeno po logici stvari to ispunjava i Bosna i Hercegovina, ali nažalost imamo te probleme, a onda se pojavi u javnosti priča nema dovoljno stranih investicija, nema dovoljno investicija, a gdje god dođete u poziciju da obezbijedite tu investiciju, onda vam se na neki način krešu u krila. Evo zašto ne reći, posljednji boravak, znate da sam ja prije dva mjeseca ili nešto malo više boravio u Ruskoj federaciji, da sam i tad bio u Gazpromu, da je predsjednik Dodik samo prije par dana bio u Gazpromu, gdje se razgovaralo o gradnji gasovoda kroz Republiku Srpsku od Bijeljine pa sve do Novog Grada. Ali imamo problem da riješimo kontakt tačku prelazak preko Drine ili ispod Drine u predjelu Bijeljine, odnosno Novog Sela ili Pavlovića mosta, jer to osporava, Bože moj, Bosna i Hercegovina. A mi kad treba dati odluku, to isto je Bosni i Hercegovini za, recimo, južnu konekciju koju oni žele da radi, mi zaista ne pravimo nikad problem, ali Republika Srpska kad dođe u poziciju da radi jedan takav značajan energetski kapacitet, a na taj kapacitet trebalo bi da se nadovežu i dvije gasne elektrane koje bi bile negdje minimalno po 100 megavata, gdje ponovo idemo u sferu ovu veći procenat zelene, ekološke energije, ponovo se to osporava Republici Srpskoj i tako dalje i tako dalje. Ali bez obzira na ta sva osporavanja, mi ćemo u vrlo skoro vrijeme Republika Srpska i Gazprom potpisati mapu puta i idemo u realizaciju tog projekta po cijenu da ovi se bune ili ne bune, ali to je naše opredjeljenje i mi to moramo raditi. Nadamo se da će svi ti projekti koje ste spomenuli biti realizovani. Gospodine Viškoviću, hvala vam što ste govorili za Televiziju Republike Srpske. Hvala i vama i pozdrav vama i vašim gledalcima. Hvala i vama, poštovani gledalci, za pažnju i želim vam prijatno večer.